Potpisan ugovor o izgradnji prve faze brze ceste Sarajevo-Goražde. Vrijednost ugovora 82 miliona maraka. Otvoren obnovljeni Univerzitetski klinički centar Republike Srpske. Zbog zloupotrebe kampanje Centra Republike Srpske za političku promociju, Transparency International Bosne i Hercegovine prijavio SNSD Centralnoj izbornoj komisiji BiH. Novi protesti u Rusiji protiv penzione reforme. Dobar večer, poštovani gledaoci, pratite Dnevnik 3. Predstavnici javnog preduzeća Autoceste Federacije i preduzeća Euroasfalt potpisali su ugovor o početku realizacije gradnje prve faze brze ceste Goražde-Sarajevo. Riječ je o radovima na probijanju tunela hranjen kao najzahtjevnijeg građevinskog poduhvata na budućoj trasi ceste. Vrijednost radova iznosi oko 82 miliona maraka, a najveći dio sredstava, 65 miliona, osigurano je iz akumulirane dobiti BH Telekoma. Procedura je vrlo jasna. Mi smo danas potpisali ugovor, izabrana kompanija u roku od 15 dana treba da donese makovne garancije za dobro izvršenje posla, za avans, i nakon što dobijemo te garancije, mi izvođača uvodimo u posao. I tako je konačno napravljen prvi konkretan korak na početku realizacije projekta izgradnje brze ceste Goražde-Sarajevo. Probijanjem tunela i izgradnjom nove trase, cestovna povezanost grada na Drini i glavnog grada BiH sa dosadašnjih 96 bit će smanjena na 56 km. Ovaj projekt u BPK Goražde smatraju istorijskom šansom za opstanak ovdašnjih ljudi, ali i razvoj privrednih potencijala. Privredni subjekti godišnje, dakle, uključujući ovu komunikaciju koju trenutno koristi, troškove prijevoza iznose preko 6 ili 7 miliona. Dakle, ako uzmemo u obzir godišnje, dakle, troškove prijevoza i samu investiciju ove brze ceste, sasvim jasno je da ona za relativno kratko vrijeme je apsolutno isplativa. Došao sam ovdje iz jednog prostog razloga, zato što mi je drago da, evo, mogu reći u kraju mandata ovog saziva Vijeća ministara i Vlade, napokon se dešava nešto što je izuzetno pozitivno. Ovo je prvi konkretan projekat koji se dešava nakon početka radova na mostu Svilaj, gore koji čekamo dugo vremena. Ukupna vrijednost izgradnje brze ceste iznosi 200 miliona maraka, što znači da za završetak radova nedostaje oko 120 miliona. Federalni premijer kaže kako za vladu Federacije BiH u budućem sazivu postoje ranije utvrđeni prioriteti i da odstupanja neće biti. Nikakav problem, dakle, neće biti nekoj vladi Federacije koja definitivno može uživati u likvidnosti budžeta koja nije nikad postojala, znači da u naredne 3-4 godine još sa po 30 milijuna maraka u svakom budžetu zatvori finansijsku konstrukciju, ne samo, dakle, tunela Hranje, nego sveukupnog, znači, puta tamo do iza Prače prema Podgrabu i dalje prema Sarajevu. Današnjem potpisivanju ugovora prisustvovali su i čelni ljudi lokalnih zajednica i predstavnici zakonodavne izvršne vlasti BPK Goražde. Novo izgrađeno sjeverno krilo i obnovljeni centralni medicinski blok Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske svečano su otvoreni u Banja Luci, a najznačajnija je izgradnja novog operacijskog bloka koja omogućava hiruškoj klinici da se iz starog montažnog objekta u centru grada nakon 50 godina preseli u nove prostorije. Zbog zloupotrebe kampanje Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske, svi pod jedan krov, a u svrhu promocije kandidata SNSD-a, Transparency International BiH podnio je dodatnu prijavu Centralnoj izbornoj komisiji Bosne i Hercegovine. Obnova, izgradnja i opremanje najveće zdravstvene ustanove u ovom entitetu vrijednosti od oko 84 miliona evra bez PDV-a završeni su nakon 43 mjeseca rada. Klinički centar posjeduje savremenu opremu kojom će obavljati najsloženije procedure. Trenutno je smješteno više od 1000 pacijenata. Banja Lučani su nakon 50 godina dočekali otvaranje novog dijela za hirurgiju. I mnogo je bolje ovdje smještaj i sam objekat sve govori. Jednokrevetne i dvokrevetne sobe sa kupatnom WC-om. Ne treba ništa pričati. Vlada je odlučila da se na teret države i budžeta izgradi ovaj centar, a ne na teret zdravstvenog sistema i zdravstvenih radnika, pohvalio se predsjednik Republike Srpske. Imali su priliku, pa ništa nisu radili. Ništa nisu radili. Bili su iz Banja Luke. Ništa nisu radili ovdje. Morali smo mi da dođemo i da to uradimo. A onda sada nam govore kako zloupotrebljavamo za izbornu kampanju. Da, zloupotrebljavamo za izbornu kampanju. Dođite vi ovo otvorite. Imate li jedan objekat koji ste vi napravili?
Danas otvaramo bolnicu i ne bilo koju, već glavnu bolnicu Republike Srpske, Univerzitetski klinički centar, koji je centar svih stanovnika Republike Srpske od Trebinja preko Zvornika, Novog Grada do Šipova. Aktuelna vlast koristi priliku da na svaki način vrši samopromociju svojih kandidata, no Univerzitetsko-klinički centar Republike Srpske odbio je da dostavi informacije o sredstvima utrošenim za kampanju, ističu iz Transparency BiH. Javne ustanove imaju strogu zabranu finansiranja kampanje. Transparency International je podnio prijavu Centralnoj izbornoj komisiji s obzirom na to da je kompletna kampanja promovisanja otvaranja Univerzitetskog kliničkog centra iskorištena u stvari u svrhu predizborne kampanje. Direktno se na bilbordima promovišu kandidati Saveza nezavisnih socijaldemokrata i nejasno je uopšte zbog čega se na plakatima nalaze i predsjednik Republike Srpske i premijerka i ministar zdravlja i direktor kliničkog centra koji su u isto vrijeme i kandidati na različite pozicije na ovim izborima. Iz Transparencije ističu da javne ustanove, preduzeća, institucije i sredstva poreskih obveznika nisu svojina političkih partija, te da će svaki oblik zloupotreba javnih resursa u svrhu kampanje prijaviti nadležnim institucijama. U nastavku vijesti svijeta, francuski predsjednik Emmanuel Macron poručio je građanima Makedonije u videoporuci upućenoj uoči referenduma da sporazum s Grčkom osigurava budućnost zemlje i da vjeruje u mudrost građana. Naveo je da je mnogo stvari učinjeno posljednjih godina, ali je najveći korak postignut 17. juna, kada je, zahvaljujući hrabrosti lidera Makedonije i Grčke, postignut sporazum čime je okončan 27-godišnji spor. Dodao je da potpuno podržava taj sporazum jer je dobar za Makedoniju, cijelu regiju i Europu. Pozvao je Makedonce da prihvate da se zemlja zove Republika Sjeverna Makedonija. A iranski predsjednik Hasan Ruhani obećao je strašan odgovor Irana zbog atentata na vojnu paradu na jugozapadu zemlje u kojem je ubijeno najmanje 29 osoba. Iranski etnički arapski opozicijski pokret nazvan Nacionalni otpor Ahvaza preuzeo je odgovornost za napad. Odgovornost je preuzela i Islamska država, ali nijedna grupacija nije dala dokaze za svoje tvrdnje. Napad je izveden u trenutku snažnih tenzija između Irana i Sjedinjenih Američkih Država, te dan uoči odlaska Ruhanija u New York na godišnju Generalnu skupštinu Ujedinjenih naroda. Nekoliko hiljada demonstranata ponovo se okupilo u mnogim gradovima u svih 11 ruskih vremenskih zona da bi protestovali protiv plana vlade da za 5 godina podignu starosnu granicu za penzionisanje. Protestu u Moskvi u organizaciji komunističke partije i drugih ljevičarskih grupa prisustvovalo je više hiljada ljudi. Lider komunista Genadij Zjuganov pozvao je na povlačenje predložene izmjene zakona o penzijama smatrajući da vlada treba drugačije rasporediti resurse da bi izbjegla povećanje starosne granice za penziju. Predsjednik Vladimir Putin je bio prisiljen priznati da njegova vlada nije obavila dobar posao kada je riječ o zakonu. Vlasti nam otvoreno lažu, nema ekonomskih garancija da će reforma donijeti bilo šta dobro. Šta više, naši stručnjaci tvrde da je ova penziona reforma pravi genocid. Plan vlade da podigne starosnu granicu za odlazak u penziju za muškarce na 65, a za žene na 60 godina naišao je na veliko negodovanje. Stariji strahuju da neće dovoljno dugo živjeti da steknu penziju, dok mlađe generacije brinu da će duži radni vijek ograničiti njihove šanse za dobijanje posla. Imam 30 godina i za mene je ovo vrlo ozbiljno pitanje. Tiče se mog života, moje djece i mojih roditelja koji se još nisu penzionisali. Prijedlog je uticao na pad popularnosti predsjednika Vladimira Putina. On je odgovorio uvođenjem nekih ustupaka, ali navodi da podizanje starosne granice je neophodno. Ova penziona reforma je krađa kojoj se odlučno protivimo. Lažu nam i izmišljaju izgovore. Imamo druge resurse u državi kojima možemo napuniti budžet. Protesti su protekli mirno za razliku od niza nedozvoljenih protesta koje je istim povodom početkom mjeseca organizirao opozicijski lider Aleksej Navalni, kada je privedeno više od 1000 osoba širom zemlje. Broj smrtno stradalih u prevrtanju broda na jezeru Viktorija u Tanzaniji povećao se na 207, saopćile su vlasti te zemlje. Ronioci su danas spasili muškarca iz olupine trajekta koji se u četvrtak prevrnuo. 41 osoba je uspjela preživjeti nesreću. Svjedoci navode da je na trajektu bilo više od 300 putnika, ali nadležni organi nisu potvrdili taj broj. Brod se prevrnuo u četvrtak poslje podne, nekoliko desetina metara od doka. Vraćamo se domaćim temama.
Obilježena je 26. godišnjica stradanja Bošnjaka u Vlasenici. U znak sjećanja na sve žrtve iz proteklog rata organizovan je marš povratka putem spasa na relaciji Kladanj-Vlasenica, a centralna aktivnost obilježavanja sjećanja na zločine počinjene na ovim prostorima održana je u krugu nekadašnjeg logora Sušica. Logor Sušica u Vlasenici prvi je, a ujedno i najveći logor u Srednjem Podrinju. Kroz ovaj logor prošlo je 8.000 Bošnjaka. 1.600 njih torture nije preživjelo. U ovom logoru 1992. godine bošnjačko stanovništvo sa područja Srednjeg Podrinja je zatvarano, mučeno i ubijano. Stotine žena iz Vlasenice i okolnih općina su silovane. Sultanija Patković je jedna je od 8.000 osoba koje su preživjele mučenje i nečovječno postupanje neprijatelja u vrijeme zatočeništva u logoru Sušica u ljeto 1992. godine. Bila sam sa dvoje maloljetno djece, silovavali su, tukli su, pare daš zavodu, daš za hljeb, nema ni hljeba ni para. 40 dana punijen smo bili, svašta smo doživjeli. Spavali smo na betonu bez hrane, bez ničega, kriška hljeba dnevno i vode kad te pusti da odeš, da doneseš vode. Vlasenica je prije rata imala 18.000 stanovnika, a više od 2.000 u posljednjem ratu je ubijeno. Zbog toga je, ističu preživjeli, bitno opominjati buduće generacije. Kultura sjećanja i kultura pamćenja je najbitnija i najvažnija. Posebno za nas preživjele žrtve, članove porodica ubijenih, budućih generacija, da ne zaboravimo ono što smo preživjeli, što smo vidjeli. Centralnoj aktivnosti obilježavanja sjećanja na zločine u Vlasenici prethodio je i marš povratka putem spasa u kojem je učestvovalo oko 100 ljudi. Opravdanost ovih naših godišnjica se zaista potvrđuje opravdanim zbog ovih zadnjih postupaka aktuelne vlasti iz Banja Luke da negiraju genocid koji se desio u Srednjem Podrinju. Pred Haškim tribunalom i sudom Bosne i Hercegovine za zločine počinjene u logoru Sušica u Vlasenici pravosnažno su osuđeni Dragan Nikolić, Predrag Bastah i Goran Višković. U sklopu obilježavanja 70 godina sabora Bosne i Hercegovine organizovan je sabor antifašista BiH u Mostaru. Ovo je prvi sabor koji organizuju članovi udruženja antifašista i boraca Nora Mostar. Poručuju, imamo zadaću i odgovornost progovoriti o stanju u zemlji. Nakon zasjedanja položeno je cvijeće na partizansko spomen groblje. Analizirajući sveukupno stanje, zapravo konstatovali ono što svi znamo. Da živimo u vremenu u kojem je fašizam i neofašizam u ogromnom porastu, da je ušao u sve pore života i da čak smo se toliko navikli na neke oblike neofašizma da nam je postalo maltene pa normalno. Predstavnici antikorupcijske mreže u BiH, Kaunt, Centra za građansku saradnju Livno i Helsinškog odbora za ljudska prava kazali su da zakonodavni okvir u oblasti zapošljavanja u javnom sektoru sadrži potencijalno koruptivne odredbe, a veliki broj javnih preduzeća i ustanova uopšte ne objavljuje konkurse. Istraživanje je provedeno u 7 kantona. Uredba o uvjetima, načinu i programu polaganja ispita općega znanja i stručnog ispita za kandidate za državnu službu sadrži potencijalno koruptivne odredbe, budući da rukovoditelj može izabrati bilo koje kandidata s liste, bez obzira na broj bodova, a ima i diskrecijsko pravo da osniva ad hoc komisiju i bira njene članove. U Posavskoj županiji stanje je najgore. Uredbom nije do kraja određeno ni ko je taj koji na kraju određuje i bira kandidata sa liste uspješnih, niti nisu određena precizno ni ovlašćenja koje imaju rukovoditelji kao ni sam tok intervjua, što poprilično ugrožava konkursnu proceduru, i ostavlja prostor za koruptivno djelovanje. Pozivajući se na zakon o slobodnom pristupu informacijama na adresu 263 javne institucije i poduzeća u Tuzlanskom kantonu, Hercegovačko-neretvanskoj županiji 10 upućen je zahtjev za odgovor na 13 pitanja. 186 ih uopće nije odgovorilo, a kod 77 onih koji su odgovorili, rezultati su porazni. 56% javnih ustanova i poduzeća ne objavljuje javni oglas za zapošljavanje. 46% tih ustanova dozvoljava zapošljavanje diskrecionom odlukom rukovoditelja.
Rečeno je i kako 186 onih koji su prekršili zakon o slobodnom pristupu informacijama zapravo kriju podatke o broju zaposlenih i natječajnim procedurama. A za prevenciju korupcije i transparentniji procese zapošljavanja preporučeno je ukidanje diskrecijske ovlasti rukovoditelja organa uprave. Mehmed, crvena bandana i pahuljica roman je za koji je Semezdin Mehmedinović ove godine dobio prestižnu književnu nagradu Meša Selimović. Nagrada se u okviru Tuzlanskih međunarodnih književnih susreta dodjeljuje za najbolji roman objavljen prethodne godine na govornom području Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Srbije i Crne Gore. Semezdin Mehmedinović je bosansko-hercegovački pisac koji danas živi i radi u Sjedinjenim Američkim Državama, a njegov nagrađeni roman je autobiografska knjiga koja govori o bolesti, imigraciji, identitetima, porodici. Gradonačelnik Minhena Dieter Reiter je otvaranjem prvog bureta piva označio početak 185. Oktoberfesta, festivala piva koji je jedan od najpoznatijih i najvećih festivala u Njemačkoj, ali i svijetu. Očekuje se oko 6 miliona posjetilaca na festivalu prije nego što bude zatvoren 7. oktobra. Festival traje obično 16 dana i počinje u drugoj polovini septembra. U dnevniku toliko. Prognoza vremena i sportski blok u nastavku. Hvala na pažnji i laku noć. Dobro večer. Danas je u Bosni i Hercegovini prevladavalo sunčano vrijeme. Najviša dnevna temperatura iznosila je 28 stepeni koliko je izmjereno u Trebinji. Sutra će biti umjereno do pretežno oblačno. U jutarnjim časovima po kotlinama i uz riječne tokove moguća je magla. Tokom dana smanjenje oblačnosti. Vjetar slab promjenjivog smjera. Jutarnje temperature kretat će se između 7 i 9, a na jugu do 12, dok će dnevne temperature varirati između 20 i 27 stepeni. U uglavnom gradu sutra umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Meteorolozi prognoziraju maksimalnih 25 stepeni. U naredna tri dana očekuje nas umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Najviša dnevna temperatura iznosit će 27 stepeni i to u Hercegovini. Gledali ste vremensku prognozu. Ostanite s program Federalne televizije.